U drugoj nogometnoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine grupa Zapad odigrane su utakmice četvrtog kola u kojima su zabilježeni sljedeći rezultati. U Bužimu Vitez Una 0-1, u Sanskom mostu Podgrimeć Maestral 95-4-0, u Turbetu Vlašić Vitez iz Viteza 2-4, u Ključu Ključ Mladost Polje 3-2, u Vrnograču Mladost Jajce 4-2 i u Bosanskoj Otoci Sloga Bratstvo 3-1. Prvo mjesto na tabeli sa po 10 prikupljenih bodova dijele Podgrimeć i Sloga. Treći je Vitez iz Viteza sa 8, dok po 6 bodova imaju Vitez iz Bužima, Mladost iz Polja i Vlašić. Sedma je Una sa 5, dok 8, 9 i 10 mjesto dijele Bratstvo, Mladost, Vrnograč i Ključ koji su prikupili po 4 boda. Na začelju tabele su Jajce sa 3 i Maestral sa 1 osvojenim bodom. Utakmice petog kola odigrat će se narednog vikenda. U subotu, 1. oktobra, sastaju se u Bosanskoj klupi Bratstvo Vitez Bužim, u Vitezu Vitez Ključ, u Jajcu Maestral 95 Vlašić i u Kulen Vakufu Una Podgrmeć. U nedjelju, 2. oktobra, u Polju se sastaju dvije mladosti, i to petoplasirana Mladost iz Polja i devetoplasirana Mladost iz Vrnograča, koje na tabeli dijele svega 2 boda. Još jedan duel igra se u nedjelju, a sastaju se Jajce Sloga Bosanska Otoka. Sve utakmice petog kola počinju u 16 sati.